Kroz program donacije Evropske unije uz posredovanje Kancelarije Ujedinjenih nacija za projektne usluge UNOPS, predstavnicima 20 zdravstvenih ustanova u Republici Srbiji uručena su nova sanitetska vozila. Jedno od ovih brzi i potpuno opremljenih ambulantnih vozila dobio je i Dom zdravlja Golubac. Dom zdravlja Golubac je dobio sanitetsko vozilo koje je donacija Evropske unije, ujedno savremeno vozilo, veoma značajno za naš rad koji će biti korišćeno ne samo za zbrinjavanje pacijenata obolelih od COVID-19, već i za zbrinjavanje drugih hitnih slučajeva u našoj opštini. Imunizacija na području opštine Golubac odvija se bez problema i sve je više građana koji se prijavljuju za vakcinaciju, da je do danas prvu vakcinu primilo 2500 građana, od kojih je vakcinisano oko 1200. U opštini Golubac je do sada aplikovano oko 2500 doza vakcina od tri proizvođača, Sinopharm, AstraZeneca i Pfizer. Od toga je kompletno vakcinisano oko 1200 naših sugrađana, a ostali će dobiti drugu dozu po planu vakcinacije. Za nastavak vakcinacije je veoma bitno da se naši sugrađani prijave preko e-uprave za vakcinaciju i bit će pozvani u najskorijem mogućem roku da dođu u dom zdravlja gde će se vakcinisati. Ovu priliku iskoristio da pozovem sve naše sugrađane da se vakcinišu, jer je vakcinacija najbitnija zaštitna mera u borbi protiv ovog veoma opasnog oboljenja. Za sve ove vreme vakcinacija, za svi tih 2500 doze koje smo aplikovali, nije bilo nekih ozbiljnih neželjenih reakcija, a svakako smo svi svesni i vidimo koliko neželjenih efekata izaziva ovo oboljenje i te koje teške posljedice on izaziva. Kao i u ostalim gradovima i mestima u Srbiji i u opštini Golubac, povećan je broj novo obolelih od COVID-19, pa se mole građani da poštuju propisane mere kriznog štaba i vlade Srbije i tako zaštite sebe i svoje članove porodice. Ovaj talas oboljenja COVID-19 i našu opštinu je zahvatio kao i celu Srbiju i kod nas je prisutan porast broja obolelih. Ima negdje između 5 do 10 pozitivnih svakog dana i otprilike jedno do dve hospitalizacije teže obolelih. Tako da bih pozvao ovom prilikom naše sugrađane ne samo da se vakcinišu, već da se dalje pridržavaju svih mera koje svi zdravstveni radnici preporučuju, a to je izbjegavanje nepotrebnih kontakata, nošenje maski i svih ostalih mera. Iako smo vjerojatno već i dosadili našim stanovnicima, ali stvarno se pokazalo u našem radu da oni koji su se tih mjera pridržavali i koji su vakcinisani da nisu imali ozbiljnih problema sa ovom bolešću. Građani koji su se prijavili za vakcinaciju dobijaju mailom ili SMS porukom tačno vreme kada da dođu da prime vakcinu. Cilj je da se ove godine u Srbiji vakcinacijom obuhvati najmanje 20% celokupnog stanovništva, kako bi sa imunitetom koji su postigli delovi populacije koji su preležali COVID dostigli obuhvat od 60%.